Međunarodni dan medicinskih sestara 12. maj obeležen je akcijom medicinskih sestara Doma zdravlja ispred opštine Valjevo, gde su građani mogli da prekontrolišu osnovne parametre zdravlja. Međunarodni dan medicinskih sestara obeležava se 12. maja svake godine u znak sećanja na datum rođenja Florence Nightingale. Florence Nightingale je rođena u Firenci 12. maja 1820. godine kao ćerka bogatog veleposednika. Nakon završetka školovanja u Nemačkoj 1851. godine prijavila se za odlazak u Tursku, gde se sa grupom od 38 medicinskih sestara brinula o ranjenicima kao prva grupa žena koje su kao medicinski radnici otišle na front. Kada se 1856. godine vratila u Englesku, već je bila nacionalna heroina. Do kraja svog života zalagala se za napredak struke medicinskih sestara i prava žena. Umrla je u Londonu 13. avgusta 1910. godine. Danas na trgu ispred opštine sestre zdravstvenog centra su se okupile radno da obeleže Međunarodni dan sestara 12. maj. Inače, to je dan rođenja naše osnivača sestrinstva Florence Nightingale, koja je rođena 12. maja 1820. godine. To je ćerka jednog italijanskog veleposednika koja se bavila unapređenjem sestrinske struke. Pre dve godine, tačnije u junu 2006. godine, oformljena je sestrinska komora na nivou Republike Srbije. Zdravstveni centar Valjevo pripada ogranku Užica sa sedištem u Užicu i ima svoja 4 delegata. Ovaj današnji dan obeležavajući, znači kao svetski dan sestara, još jednom da se podsjetimo koliko je važna uloga sestara, pre svega znači u zdravstvenom sistemu. Rekla bih da su sestre kao nosioci poslova znači u zdravstvu i glavni saradnici lekarima, vrlo važan segment u zdravstvenom sistemu. Mogu vam reći, dosta se toga uradilo što se tiče sestrinske komore. Pre svega, znači, svi zdravstveni radnici, medicinske sestre i tehničari su izvršili učlanjenje. Sada očekujemo dobijanje licence. I ono što je bitno za ovu godinu, pomenula bih, znači početak praktično od momenta kada dobijemo licencu, krećemo znači u kontinuiranu edukaciju, prikupljanje i sticanje bodova za obnovu licence za narednih 7 godina. To je još jedna potvrda znači sestrinskog rada i na tom polju u smislu edukacije, stručnog usavršavanja. Tako da evo već sada u maju imamo i majske susrete na Zlatiboru, zatim u junu idu udruženje medicinskih sestara i tehničara ima svoju edukaciju na Tari. To su, da kažem, prve godine, prva dva velika skupa u ovoj godini. I ovoga puta za proveru osnovnih parametara zdravlja, šećera i krvnog pritiska sugrađani su bili zainteresovani u velikom broju.